Što se lično mene tiče, apsolutno se ne plašim i moram da kažem da kukavice i kukavičko ponašanje niko ne poštuje, ni vlastiti naroda, ni protivnici, odnosno neprijatelji. Prema tome i u ovoj situaciji samo odlučno, hrabro, mudro, jedinstveno suprotstaviti se onome što je zaista jedna antisrpska aktivnost. Moram da kažem da ova odluka koja je danas donesena i izmjene i dopune krivičnog zakona BiH najbolje govore o karakteru odlazećeg visokog predstavnika, jer je to uradio po isteku ili na kraju mandata i onda se skloni sa tog prostora i problema kojih je ostavio iza sebe. Pa da li on zaista misli da će bilo šta riješiti ovim činom koji je danas preduzeo ili će samo izazvati nove nesuglasice, nova sporenja, osporavanja i da ćemo se dugo, dugo vremena baviti sa ovim problemom. Ja sam se dugo bavio istraživanjem događaja ne samo u Srebrenici. Jedne prilike svjedočeći pred Međunarodnim krivičnim sudom u Hagu, obratio sam se sudskom vijeću i predložio im da umjesto svjedoka koje pozivaju i tužioci i odbrane, pozovu pripadnike 28. divizije koji su učestvovali u proboju na pravcu Srebrenica, Nezuk, Tuzla i da oni svjedoče o tim događajima. A ima dosta njih koji su dali izjave krajem jula ili početkom avgusta 1995. godine kada su sjećanja apsolutno bila svježa i kada se mogla izvršiti rekonstrukcija praktično u njihovim mislima svakog minuta, svakog koraka. I te izjave postoje, i ti ljudi postoje. I ono što je najbitnije, u tim izjavama se govori koliko je pripadnika 28. divizije poginulo u proboju iz Srebrenice prema Tuzli. I ono što posebno boli je činjenica da imamo doduše nevelik broj autošovinista koji upravo insistiraju na tezi da je preko 8000 ljudi u Srebrenici ubijeno. To je i izvještaj komisije koja je upravo završila rad u Srebrenici apsolutno negirao i dokazao, mislim, najtačniji broj do sada utvrđen, broj stradalih u Srebrenici. Polazeći na ovu emisiju, pročitao sam par izjava iz političara iz Sarajeva, pa između ostalih i člana predsjedništva Željka Komšića, koji ide toliko daleko i kaže evo sad više u Republici Srpskoj neće moći slaviti genocid ili događaje stradanje muslimana u Srebrenici, što je još jedna očigledna izmišljotina, laž, uvreda, jer mi to nikad nismo radili i nikad nismo osporavali da se desio zločin i da smo i sami tražili da oni koji su odgovorni za to odgovaraju, ali ne možemo da prihvatimo nešto što se apsolutno nije desilo, što nije tačno i da sami sebe osudimo za nešto što nije činjenično stanje, niti se može bilo čime dokazati. Apsolutno sam mišljenja da moramo odbaciti ovu odluku i ove izmjene zakona. Činjenica je da nas čekaju, vjerovatno da to nije zadnje što nam spremaju, ali zato moramo biti apsolutno jedinstveni. Ovo je zakon o zaštiti laži o Srebrenici i tako ga treba tretirati. I ovo je jedna vododelnica gdje će se pokazati konačno patriotizam ili druga strana u liku dijela ili srpskog naroda.